Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Opozicione partije saglasne su da neće prihvatiti poziv premijera Duška Markovića da se vrate u parlament, nakon čega bi razgovarao sa njima o određenim mjestima u vladi. Opozicija je spremna da sa Markovićem razgovara samo o raspisivanju novih parlamentarnih izbora, kazali su sagovornici pobjede, poslanici DF-a i građanskog pokreta URA, Slaven Radunović i Neđeljko Rudović. Rukovodstvo Demosa pažljivo je osluškivalo opštinski odbor u Nikšiću i oni su odlučili da istraže mogućnosti saradnje sa Demokratskim frontom i Socijalističkom narodnom partijom na lokalnim izborima u gradu pod Trebjesvom, rekao je funkcioner Demosa Goran Danilović. U Briselu je održana nova runda dijaloga Beograda i Prištine na najvišem nivou. U delegaciji Beograda su bili predsjednik i premijer Srbije Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, a u prištinskoj delegaciji kosovski predsjednik i premijer Hašim Tači i Isa Mustafa. Sastanak je završen, delegacije nisu davale izjave za novinare. Nikolić je uoči sastanka rekao da će Beograd insistirati na formiranju zajednice srpskih opština. Visoka predstavnica za spoljnu politiku Evropske unije Federica Mogherini izjavila je da je ohrabrena konstruktivnim zalaganjem Beograda i Prištine u novoj rundi dijaloga i dodala da je taj proces važan za region i Evropsku uniju. Federica Mogherini u saopštenju poslije sastanka na najvišem nivou navela je da će zalaganje i politička volja dati značajan doprinos smanjenju tenzija i da će rad biti nastavljen u tom duhu. U glavnom gradu Sjedinjenih Američkih Država održava se 65. Molitveni doručak, prvi na kojem će učestvovati novi predsjednik te zemlje Donald Trump. Molitveni doručak se organizuje svakog prvog četvrtka u februaru više od 6 decenija. Prvi potpredsjednik vlade Srbije i šef diplomatije prisustvuje molitvenom doručku. Makedonski predsjednik Đorđe Ivanov odbio je u srijedu zahtjev lidera opozicije Zorana Zaeva da mu uruči mandat za formiranje nove vlade, tražeći da mu Zaev prethodno dostavi potpise 61 poslanika u Sobranju. Britanski poslanici su podržali nacrt zakona kojim se odobrava početak pregovora o Brexitu, čime je ovaj zakon prošao prvu veliku prepreku. Ministarstvo odbrane Rusije izrazilo je protest ukrajinskom vojnom atašeu zbog opasnog leta AN-26 iznad dvije ruske naftne platforme. U saopštenju je navedeno da je zbog nastale situacije Ministarstvo odbrane pozvalo vojnog atašea ambasade Ukrajine i uručilo mu protestnu notu. Atletičarki Iveni Španović je na svečanoj akademiji održanoj u Srpskom narodnom pozorištu povodom Dana grada Novog Sada uručeno najveće gradsko priznanje – februarska nagrada grada Novog Sada. Umjereno do potpuno oblačno vrijeme, povremeno sa kišom. Na krajnjem sjeveru i sjeveroistoku uglavnom suvo, a u ostalim predjelima nešto više padavina tokom noći. Vjetar mjestimično umjeren do jak, južni i istočni. Najviša dnevna temperatura do 14 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.